povodom 21. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine na prostoru Velike Kladuše odvijala se niz aktivnosti. Počev od polaganja cvijeća i učenja fatihe pred spomen obilježjem u haremu gradske džamije, a nakon toga nastavljamo sa daljim druženjem i obilježavanjem ove svečane aktivnosti ovdje na Starom gradu sa nizom programskih aktivnosti. Između ostalog imamo referat o nastanku, razvoju i toku armijskih aktivnosti tokom rata. Zatim imamo čitanje radova koji su učenici radili na temu Armija Republike Bosne i Hercegovine. Nakon toga će biti zajedničko druženje uz jedan zajednički ručak i druženje onih koji su bili u toku rata i koji su bili vezani i koji su ičim bili oslonjeni na Armiju Bosne i Hercegovine. Uglavnom, ja bih iskoristio sada priliku da čestitam svim građanima 15. april, dan Armije Republike Bosne i Hercegovine.